Council Europe is stretching to Russia and to Turkey and Azerbaijan. Well, I cannot estimate the rate of corruption, but what I can say, and this is why we have this conference, it is a huge problem. I think it's a problem in all of the member countries, but there are more problems in some member countries. We don't have an exact rating, but it's clear that the corruption is there. I don't know whether it has increased or not, because obviously the media is doing more to expose and display what is going on, so therefore there is more attention. So therefore we don't know why it is more now than it was in the past, but it is really existing across the continent. Is, as I've said, extremely important to have independent courts and independent judges. Without that, we are totally lost. And then, of course, to have an independent prosecutor, that's indispensable. Some countries also like to have a special prosecutor for fighting corruption. I think that is very good. And the third thing is free media. And with free media, I mean media that are not under control of the state or of business interests. It's very important to keep in mind that one of the problems we have with media now is not only that we have state control or influenced by state authorities, but also that there are some huge, big business interests in media that will can question their independence. Ти хоче сме година се одат на ведена на статистика црна од 22 убиена новинара и још 120 нападнати. Ти хоче сме напада на новинара во Хрватској, па и убојство новинара, но ние на тих случаја заправо ние процесуираме. Како можете казати на новинара? Evo i ovdje na ovoj konferenciji dali smo izjavu o neprihvatljivosti toga i osudu svake takve stvari koja se dogodi. Mi doista moram reći da naša tijela i ministarstvo unutarnjih poslova i državno odvjetništvo radi na istraživanju kada se nešto dogodi i tada zapravo treba pronaći dokaze, treba pronaći i one dokaze koje mogu biti relevantni zapravo za pokretanje postupka, nakon pokretanje postupka koji mora imati ono dobro, znači dokaznu snagu da sud na temelju njih donese ovo. To je jedan dio posla koji moraju državna tijela raditi. Mi stvaramo uvjeti da oni imaju što je moguće bolje alati. Ono o čemu je bilo riječi, jako važno da ta tijela budu neovisna. Mi u Hrvatskoj mislim da smo dosegnuli jednu vrlo visoku razinu neovisnosti, dakle pravosudnih tijela i državnih odvjetnika i sudova. Ne zaboravimo da smo mijenjali Ustav kada smo postajali članice Europske unije, upravo u tom zbogu. Ako je nešto nerazjašnjeno, naravno to je zapravo komplicirano, vezano za svaki slučaj ponovno. Što možete komentirati, dakle, situacija o nekim istraživanjima 70% zapravo građana Hrvatske ne vjeruje Hrvatske sudove u pravosuđe. Kako to mislite zapravo ispraviti? Mislim to ispraviti jedino moguće način je zapravo što bolji rad pravosuđa. Evo, ja vam moram reći da mi iz godine u godinu imamo zapravo bolje i bolje rezultate, sve više predmeta rješavamo u odnosu na ono što primamo, postupke smo ubrzali, o tome zapravo govori i zadnje izvješće sa prešljom. Sa mnogim statističkim zapravo istraživanjima mi pomičemo prema bolje. Još uvijek to nije zadovoljavajuće i svjesni smo da ljudi žele i brže i bolje i pravednije i vjerujem da svake godine zapravo ćemo svakom reformom da ćemo te ciljeve dostići. Trudimo se doista, evo i ove godine smo donijeli jedan paket zakona koji zapravo je reformskog karaktera i stvara uvjeti za brže vođenje postupka. Radimo na implementaciji digitalne tehnologije kako bismo bili što je moguće brže. Mislim da je to način da pridonesemo povjerenju građana zapravo institucije. From all the declarations that you've listened to by the participants, would you say that there, would you gain the idea that they stand still and strong in face of corruption and that their support is strong for Greco? Yeah, I would say so if you listen to what everybody has
said here, that I also am aware of the fact that there are forces out there which is not so easy to take on, and that's why we have to have a constant work with our member states and keep them accountable through the evaluation work that the GRECO is doing in all over member states. So I think that because of this high attention, because of the work of GRECO and commitment to this convention, anti-corruption convention, things are moving forward. More things are being exposed, and but I mean, there is still a lot of work. I agree with Mr. General Secretary. We also in Croatia work every day on strengthening our bodies for fight against corruption. Also, we need a better law system for this area. Evo samo, ministre, govorili ste malo prije o učinkovitosti pravosuđa. Kako komentirate kritike svukovarskog prosvjeda da je pravosuđe neučinkovito i sporo u pogledu procesuiranja ratnih zločina? Jasno je da što se tiče procesuiranja ratnih zločina u odnosu na broj žrtava koje su u Hrvatskoj bile, u odnosu na materijalna razaranja, mislim da niko ne može biti zadovoljni, nismo zadovoljni. Sve dok zadnja žrtva ne dobije sudski epilog, niko neće biti zadovoljno sa radom pravosuđa. Međutim, istovremeno moram reći da to je jedno teško područje gdje vrlo često i Ministarstvo unutarnjih poslova, zatim i naši sudovi su suočeni sa onim problemima, da su svjedoci negdje na drugim državama koje je teško dobiti, da su osumnjičenici također u drugim državama i suradnja sa njima nije na najviše razini. Ono što je pred nama, mi želimo osnažiti naše institucije, želimo ih kadrovski i materijalno ojačati, da one budu što je moguće bolje zapravo za daljnji proces koji je pred nama, jer ratni zločini ne zastarijevaju. Mi dakle i tekako još uvijek imamo mogućnosti koje treba iskoristiti ovo vrijeme koje je pred nama, ja mislim da će donijeti rezultat. Kakve su tu statistike, na čemu se trenutačno radi? Statistike su, kao što znate, zapravo to je objavljeno, bilo je u nekakvih 3.500 otvorenih postupaka, od toga 600 i više od 600 je završilo sa osuđujućim pravomoćnim presudama. Jednako tako oko 600 i nešto je još postupaka u tijeku za koje ne znamo kako će biti sudski epilog, 1000 i nešto oko 200 je zapravo završilo obustavno upravo iz ovih razloga kojima sam rekao. Tako da s te strane određeni broj postupaka vodi se i pred tijelima u Republici Srbiji, određeni broj postupaka vodi i pred Haškim sudom i tamo je bilo pravomoćna osuda. Tako da ovo vrijeme koje je pred nama, vjerujem da će ta statistika biti bolja i da će zapravo ova tijela koja su nadležna, znači za otkrivanje i za procesuiranje biti uspješna.